U organizaciji sportskog društva Rudar iz Stanara svečano je otvoren 23. tradicionalni turnir u malom fudbalu koji je okupio 26 ekipa. Svečanu ceremoniju otvaranja upotpunili su i članovi kulturno-umjetničkog društva Cerovica iz Cerovice. Turnir će i ove godine imati međunarodni karakter jer imamo ekipe iz Slovenije, rekao je predsjednik organizacionog odbora Stanari 2018 Željko Milivojević. Sportsko društvo, to jest fudbalski klub Rudar Stanari, je marljivo radilo svih ovih godina. Mnoge ekipe su prošle kroz ovaj turnir, jedan najboljih turnira na regiji, zasigurno i po nagradama i po ekipama, zahvaljujući sada i sredstvima opštine Stanari i vlade Republike Srpske. Dobili smo ovo novo zdanje. Generalni sponzor manifestacije je opština Stanari na čelu sa načelnikom Dušanom Panićem, koji je istakao kako je veliko zadovoljstvo imati jednu sportsku manifestaciju koja traje čak 23 godine. Ova tradicija, koju sam rekao, 23 godine sigurno se nastavlja i da svake godine bude bolje posjećena, prepoznatljiva i više izgrađena. Opština Stanari je jedno je od svoga osnivanja prepoznala i sigurno ulaže puno u sport, a ne zaostaje u bilo kojoj djelatnosti i u društvenim. Naravno da je na prvom mjestu je infrastrukturni objekt gdje ove godine i tekako opština Stanari puno radi u svim segmentima. Turnir je svečano otvorio narodni poslanik Goran Jerinić, koji je istakao kako su opština Stanari i vlada Republike Srpske zajedničkim snagama izvršili modernizaciju sportskog poligona, što će doprinijeti razvoju sporta na području ove lokalne zajednice. Kao što vidite, imamo večeras veliki broj prijavljenih gostiju, ekipa iz inostranstva i također i domaćih. I ono što je najvažnije, vidite da večeras, odnosno danas, u naredna 2-3 dana će se ovdje obavljati sportska nadmetanja. A ono što je veoma bitno, da smo za ovu godinu posebno obnovili ove sportske terene u okviru jednog čitavog sportskog kompleksa, a opet u okviru osnovne škole Desanka Maksimović. Nagradni fond za tradicionalni turnir u malom fudbalu i šahu je 4100 konvertibilnih maraka, a podršku organizaciji i promociji manifestacije dala je javna ustanova Sportsko-turistička organizacija.